Najbolja bosansko-hercegovačka biciklistkinja Lejla Njemčević stigla je na početak velike biciklističke utrke Tour of Bosne i Hercegovine, koja je danas startala iz Sarajeva, a u prvoj etapi završava u Mostaru. Nevjerovatan događaj za Bosnu i Hercegovinu, prvi put da se održava, napokon imamo svoj tur. Competitors, all cards. Takmičari će moći da vide nevjerovatne predjele od Sarajeva do Mostara, Ljubuškog, Čapljine. Ja ovu utrku mogu da uporedim sa utrkom u Južnoj Africi s koje upravo dolazim. Zaista smo posebni i to je ono što ćemo prezentirati na ovoj velikoj utrci na kojoj učestvuje 280 takmičara, rekla je Njemčević. Pa zaista Tour of BiH je jedan nevjerovatan događaj kroz Bosnu i Hercegovinu. Prvi put da se održava, napokon imamo svoj tur i takmičari će moći da vide nevjerovatne predjele od Sarajeva do Mostara, Ljubuškog, Čapljine i tako dalje. Ja jednostavno mogu i ovu utrku da uporedim i evo sa utrkom u Južnoj Africi s koje upravo dolazim i zaista nevjerovatne ljepote koje sam vidjela tamo, ali uopšte nije nešto što se ne može porediti sa Bosnom i Hercegovinom i zaista smo posebni i to je ono što trebamo i hoćemo napokon prezentirati na ovako velikoj utrci na kojoj učestvuje 180 takmičara. Podsjetimo, BiH će od danas do nedjelje ugostiti Tour of BiH, svoju prvu profesionalnu biciklističku utrku pod okriljem Međunarodne biciklističke organizacije, UCI, i svrstati se u red zemalja kao što su Francuska, Italija i Španija, a usput bi ovaj organizacijski vrlo zahtjevan projekat mogao donijeti i osjetne turističke benefite. Vozit će se u 3 etape ukupne dužine 390 km i 4400 metara visinske razlike, koje povezuju unutrašnjost zemlje s jedinim izlazom na more. Prema procjeni organizacije, prosječnom brzinom od 45 km na sat, biciklistima će za savladavanje prvog dana tura biti potrebno 3 sata i 7 minuta. Uslijedit će etapa od Mostara preko Čapljine do Ljubuškog te završni dan 19. aprila na dionici Ljubuški. Neum. Ruta utrke osmišljena je kao jedinstveno putovanje kroz Bosnu i Hercegovinu koja će povezati urbana središta, netaknutu prirodu, planinske prijevoje, rijeke i historijske gradove.